Više hiljada demonstranata ponovo se sinoć okupilo ispred parlamenta Gruzije treći dan zaredom. Iako je nakon prvog dana protesta predsjednik gruzijskog parlamenta Irakil Kobakidze podneo ostavku. Podsjetimo, protesti su po prvi put održani u četvrtak, a povod je bilo prisustvo poslanika Donjeg doma Ruskog parlamenta Sergeja Gavrilova na godišnjem zasedanju Interparlamentarne skupštine pravoslavlja. Tada je u sukobima sa policijom povređeno najmanje 240 ljudi. Protest je održan i u petak, a demonstranti kritikuju vladu zbog, kako tvrde, previše prijateljskog odnosa prema Rusiji i traže vanredne parlamentarne izbore. U međuvremenu, kao odgovor na proteste, predsjednik Rusije Vladimir Putin potpisao je ukaz o privremenoj zabrani putničkih letova iz Rusije u Gruziju.